أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao: ljudi koji posjeduju znanje, posebno oni koji imaju znanje o časnom Kur'anu, bili su mnogo cijenjeni u vrijeme Omera radijallahu anhu, da li to bili stariji ili mlađi ljudi. U Buhariju hadis koji prenosi Ibn Abbas, jedan čovjek je došao u Medinu i boravio je sa svojim bratićem. On je bio jedan od osoba uz kojeg je Hazreti Omer sjedio vrlo blizu. Također, ljudi koji su učili Kur'an su sjedili blizu Hazreti Omera radijallahu anhu i također davali su mu razne prijedloge u vezi časnog Kur'ana. Vejna, ovaj čovjek koji je posjetio Medinu, rekao je svom bratiću da ti si vrlo cijenjen od Hazreti Omera i rekao je možeš li pitati da on se sastane s njim. Hur bin Kejs je rekao pitaću ga. Hazreti Ibn Abbas prenosi onda Vejna je dobio dozvolu da posjeti Hazreti Omera radijallahu anhu. Kad je Huejna došao kod njega, rekao je: o Hatabov sine, kao šta je u pitanju ovdje, niti nam daš dovoljno bogatstva, niti daješ kao dobre odluke. Hazreti Omer radijallahu anhu je postao ljut poslije ovih riječi i taman što je nešto htio da mu kaže, ovaj čovjek je rekao: o vođo vjernika, ili nekomu je ovo rekao, Allah dželešanhu je rekao njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da poslanik uvijek se ponaša u smislu lijepo i da se okrene od neznalica. I rekao mu je da je ovaj Uejna također neznalica i kad mu je ovaj ajet bio predstavljen, Hazreti Omer radijallahu anhu je se odmah zaustavio i nije ništa rekao poslije toga. Hazreti Omer radijallahu anhu bi jednostavno uvijek stao kad bi čuo nešto iz časnog Kur'ana. Hazreti Halifatul Mesih prvi radijallahu anhu kaže u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu, kaže da je jedan poglavica došao kod Hazreti Omera radijallahu anhu i kad je vidio jednog dječaka od 10 godina koji sjedi na tom skupu, bio je kao vrlo iznenađen. Također Hazreti Omer radijallahu anhu je nešto bio nezadovoljan nekim postupkom ovog poglavice i pozvao je dželad, čovjek koji je inače bio zadužen da bičuje kao kaznu. Ali taj dječak je rekao vel kazi mine kajz i rekao je da je taj čovjek neznalica. Boja na licu Hazreti Omera se promijenila i nije ništa govorio.
Brat od tog poglavice je rekao, vidiš, taj isti dječak kojeg si ti smatrao kao da ne treba biti na ovom skupu, te je spasio. Hadis u vezi kako je Hazreti Omer radijallahu anhu se brinuo za moralni trening djece. Jusuf bin Jakub prenosi da mu je Ibn Šehad rekao da kad su oni bili još mala djeca, rečeno im je da nikad se ne trebaju smatrati da su oni nešto neznačajni samo zato što su mlada djeca. Jer kad bi Hazreti Omer prolazio kroz neki problem, on bi također tražio savjet i od djece. On bi ovo radio da bi ta djeca razvila svoj U toku bitke na Uhudu, kada se situacija promijenila i muslimani su bili na gubitku, u to vrijeme Ebu Sufjan je 3 puta zvao. Ovaj incident je u vezi kakva je čast Hazreti Omera bila. I Ebu Sufjan je govorio, da li je Muhammed među vama? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je naredio da ne odgovaraju. I 3 puta Ebu Sufjan govorio, je li sin Ebu Kahafa s vama? Onda je pitao 3 puta, je li Ibn al-Hatab s vama? Onda se vratio svojim ljudima i rekao, svi su oni mrtvi. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo ovo, nije se mogao suzdržati i rekao je, o neprijatelji, Allahovi neprijatelji, tako mi Boga, rekli ste laž. Sve za koje ste pitali, oni su živi, a velike nepogode će se desiti vama. Ebu Sufjan je rekao, smatrajte da je ovo bila kao da su oni odužili za bitku na Bedru. Sejd bin Aslam prenosi, Hazreti Omer bin Hatab je pio mlijeko, on je volio mlijeko i ako bi mu neko to donio, on bi popio. Pitao bi odakle to mlijeko dolazi. Osoba je rekla, on je rekao da je to mlijeko od ljudi koji su hranili njihove kamile i davali su kao zekijat mlijeko od tih kamila. Hazreti Omer radijallahu anhu je odmah stavio prst u usta i povratio je to mlijeko i rekao, ja ne želim da pijem ovo mlijeko zato što je to namijenjeno za zekijat. Sin od Bara bin Mal'un prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu izašao iz svoje kuće, stajao je na mimberu i tada je bio bolestan. Neko mu je rekao da treba da koristi med i oni su imali u blagajnoj meda. Hazreti Omer radijallahu anhu je pitao prisutne, ako mi dozvolite, ja ću iz blagajne uzeti taj med da bi koristio kao lijek, ali ako mu ne dozvole, da to njemu nije dozvoljeno. Ljudi su rekli da on može to da uzme. Incident o kojem sam već govorio, a govori o tome koliko je Hazreti Omer radijallahu anhu se brinuo za blagajnu. Hazreti Omer radijallahu anhu je vodio kamile da pasu. Hazreti Osman radijallahu anhu je ovo vidio i rekao Hazreti Omeru da bilo ko drugi može ovo da radi i da on treba da sjedne u hlad. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, vi sjedite u hladu, ovo je moj posao i ja ću ga završiti. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je opisao ovaj događaj na sljedeći način. Prema Allahovom obećanju, Allah je podario njima mnogo bogatstva, ali oni nisu zanemarili islam i svoju vjeru. Znači, Hazreti Muslim Maud kaže, ako osoba postane bogata, ne treba da ne zamari svoju vjeru. Hazreti Muslim Maud kaže da je Hazreti Osman radijallahu anhu rekao, sjedio sam u svojoj kući i bila je ogromna vrućina. Bilo je teško ustati i vrata otvoriti. On kaže da mu je njegov sluga rekao da neki čovjek hoda po ovoj vrućini.
nekoliko trenutaka poslije taj čovjek je prišao bliže mojoj kući i vidio sam da je to bio Hazreti Omer radijallahu anhu. Kad sam ga vidio, bio sam zabrinut, izašao sam i rekao sam mu: gdje ideš po ovoj vrućini? Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: Kamila koja je pripadala blagajnoj se zagubila, idem da je nađem. Hazreti Muslim kaže da je Allah rekao da ovi ljudi će biti kao na velikim kao prijestoljima, ali ti ljudi će uvijek ostati oprezni i blagoslovi i ugođaj ovog svijeta i neće učiniti nemarnim. Oni neće samo sjediti na svojim kaučima, već će biti vrlo predani svim dužnostima i brinut će se o pravima ljudi i ispunjat će svoje dužnosti na najbolji način. Hadis u vezi jednakosti Sejd bin prenosi da su Jevrej i musliman došli kod Hazreti Omera radijallahu anhu, imali su neku nesuglasicu. Hazreti Omer je smatrao da je Jevrej bio u pravu i onda je dao odluku u korist Jevreja. Jevrej je rekao: tako mi Boga, ti si donio pravu odluku. Hazreti Enes prenosi da osoba iz Egipta je došla kod Omera radijallahu anhu i rekao je: o vođo vjernika, ja tražim utočište uz tebe od nepravde. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: došao si na pravo mjesto. On je rekao: ja sam se trkao sa sinom od Amara bin Alasa i pobjedio sam ga, i onda me je on udario i rekao: ja sam sin od kao nekog časnog čovjeka i kako ti smiješ da mene prestigneš. Kad je Omer radijallahu anhu čuo ovo, napisao je pismo Amaru bin Alasu i rekao je da dođe sa njegovim sinom. Kad je Hazreti Amar bin Alas stigao sa svojim sinom, Hazreti Omer ga je upitao u vezi ovog čovjeka iz Egipta i rekao je ovome čovjeku iz Egipta da on sad izudara sina od Amara bin Alasa. Hazreti Omer je ponavljao dok je on to radio i govorio je: udaraj čovjeka, udaraj sina od časnog čovjeka ili kao cijenjenog čovjeka. Hazreti Enes prenosi da bili su zadovoljni zato što je ovaj udarao, ali je on udarao ga dugo da su poželjeli da se zaustavi. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: udari i Amara bin Alasa po glavi. Ovaj čovjek iz Egipta je rekao: o vođo vjernika, njegov sin me je udarao i ja sam kao osvetio se za to. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao Amaru bin Alasu: kad si ti započeo da zarabljaš ljude, ljudi su rođeni slobodni. Amar bin Alas je rekao: o vođo vjernika, ja nisam uopšte imao znanje o ovome događaju, niti je ovaj čovjek iz Egipta došao kod mene. Jednom je Hazreti Omer radijallahu anhu dobio neki novac i počeo je da to dijeli ljudima. Ljudi se okupili okolo i Hazreti Sad bin Vakas je išao kroz tu grupu ljudi i prilazio bliže i došao je do Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazreti Omer radijallahu anhu ga je udario i rekao: ne bojiš se Allaha, prošao si kroz toliku grupu ljudi da bi došao naprijed i želim da te informišem da ni osoba koju Allah postavio za ovu dužnost se ne boji kao ovo ti reći. Hadis u vezi Hazreti Omerove istrajnosti. Jednom je Hazreti Omer radijallahu anhu držao hudbu i rekao: o ljudi, ako bilo ko od vas vidi bilo kakav moj nedostatak, treba to da ispravi. Neki čovjek je ustao i rekao: ako mi nađemo bilo kakvu kao nedostatak u tebi, mi ćemo to popraviti s našim mačevima.
Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: zahvalan sam Allahu što je stvorio čovjeka u ovoj naciji koji će da s mačem popravi Omerove nedostatke. I dok je držao tu hudbu, Hazreti Omer je rekao: pridružite mi se u dobrim stvarima, a zaustavite me u lošim. I rekao je: pomozite mi sa svojim savjetima. Na drugom mjestu Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: najviše volim ljude koji isprave neke moje nedostatke. Postoji riječi Hazreti Omera radijallahu anhu, on je rekao: bojim se da napravim neke greške, a da me niko neće popraviti u njima, zbog toga što se ljudi mene boje. Jedan dan neki je čovjek došao kod Omera radijallahu anhu i govorio je: o Omere, boj se Allaha. Kad su ovo neki ljudi čuli, postali su vrlo ljuti i pokušali su da ga ušute. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ne postoji dobro u tebi ako nećeš objasniti šta ove svoje riječi, a ne postoji dobro u nama ako mi tebe ne saslušamo. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je rekao da ne treba samo tako da govori, već treba vrlo specifično da objasni. Jedan dan Hazreti Omer je držao hudbu i rekao je, samo što je rekao: o ljudi, poslušajte i budite poslušni. Neki čovjek ga je zaustavio rekavši: o Omere, niti ćemo te slušati, niti ćemo biti poslušni. Hazreti Omer je rekao: o Allahov slugo, zašto to govoriš? On je rekao: platna koja si ti iz blagajne dijelio, ljudi su samo mogli da sašiju jedan dio svog odijela, kako ti si zasigurno trebao dobiti isto platno, kako ti imaš kompletno odijelo. Hazreti Omer je rekao ovom čovjeku da ne ide nigdje, onda je pozvao svog sina Abdullaha i upitao ga da objasni. Hazreti Abdullah je rekao da je on svoj dio koji je dobio iz blagajne dao svom ocu, tako da napravi čitavo odijelo. Čuvši ovo, ljudi su bili zadovoljni. Ovaj čovjek što je to rekao je: o vođo vjernika, ja ću da slušam i da budem poslušan. U to vrijeme bili su ljudi neznalice kao ovaj čovjek, ali nikada ovakve riječi nisu se čule od ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ljudi koji su postali muslimani poslije i koji nisu bili školovani ili sa znanjem, oni bi se ovako ponašali, ali ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su uvijek bili poslušni. Kako je Hazreti Omer radijallahu anhu dao religijsku slobodu religije, koja je zagarantovana islamom. Kada su osvojili Aleksandriju, ljudi u tom mjestu su rekli da su uvijek plaćali poreze kao Perzicima i drugim carstvima, i oni su spremni da daju da plaćaju porez i muslimanima, ali pod uslovom da se njihovi zarobljenici oslobode. Hazreti Amar bin Alas je napisao pismo Hazreti Omeru radijallahu anhu objašnjavajući ovu situaciju. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: predstavi poglavici Aleksandrije da trebaju da plaćaju porez, ali je također rekao zarobljenicima: dajte u prijedlog, ili mogu da prihvate islam, ili mogu da ostanu u svojoj vjeri. Ako prihvate islam, pridružit će se muslimanima i imat će ista prava i dužnosti kao svi ostali muslimani. Kako god, oni koji ostanu pri svojoj vjeri, oni će da plaćaju porez kao svi ostali ljudi iz njihove vjere. Tako je Amar bin Alas sakupio sve ove zatvorenike i pročitao je
pismo od halife. Mnogi zarobljenici su postali tad muslimani. Postoji incident gdje nam govori kako je Hazreti Omer radijallahu anhu bio pažljiv u vezi slobode religije. Jednom je jedna kršćanka, ona je bila starica, došla kod Hazreti Omera radijallahu anhu. A Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: postani muslimanka i bit ćeš zaštićena. Allah je poslao Muhameda sallallahu alejhi ve sellem sa istinom. Ona je rekla: ja sam starica i moja smrt je blizu. Hazreti Omer je dao, pošto je ona došla sa nekim uslovom, ali se je posle plašio da je on nekako nešto učinio gdje bi ona prešla na islam samo zbog ovih njegovih riječi. Onda se je pokajao iskreno Allahu dželešanuhu, rekao: Allah moj, jedino sam joj pokazao ispravan put, nisam je kao prisiljavao. I on je bio vrlo pažljiv što se tiče ovoga. Hazreti Omer radijallahu anhu je imao jednog roba koji je bio kršćan. On kaže, njegov rob je rekao: Hazreti Omer mi je jednom rekao postani musliman, tako da mogu da kao da mu podari neke stvari koje inače muslimanima daje. I stvari da također traži od njega pomoć u nekim stvarima kao što traži pomoć od muslimana, ali on kaže nije u redu da ja tražim pomoć od nemuslimana. Ovaj rob je rekao: kako god ja sam to odbio. Hazreti Omer radijallahu anhu mi je rekao: la ikraha fi din, nema prisilje u religiju. I on kaže kada je Hazreti Omer radijallahu anhu bio blizu smrti, oslobodio me i rekao je da idem gdje god želim. I također kako je Hazreti Omer radijallahu anhu bio pažljiv prema životinjama. Jedan ashab kaže: došli smo kod Omera radijallahu anhu i rekli mu o velikoj pobjedi. Hazreti Omer je pitao gdje mi boravimo, mi smo odgovorili gdje. Onda Hazreti Omer radijallahu anhu je krenuo s nama. Došli smo, tu su bile također naše kamile svezane. Kad je pregledao svaku kamilu, rekao nam je: ne bojite se Allaha u vezi vaših životinja. Da li vi ne znate da oni imaju prava iznad vas? Zašto ih niste pustili da mogu da pasu? Jednom je Hazreti Omer radijallahu anhu vidio kamilu koja je bila vrlo iscrpljena. Salim bin Abdullah kaže da je Hazreti Omer radijallahu anhu stavio svoju ruku na gdje je kamila bila kao povrijeđena na leđima. Bojim se da će me Allah dželešanuhu pitati u vezi tebe. Aslim prenosi da jednom je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao da mu se jela riba. Jelfa, jedan sluga Hazreti Omera, je otišao na kamili otprilike 4 milje i donio je ribu. I onda je on, kaže, oprao je tu svoju kamilu. Hazreti Omer je vidio i rekao: nisi obrisao znoj ove kamile iza ušiju, toliko si je kao iscrpio samo da ispuniš želju Omerovu. Tako Boga, Omer neće tu ribu da jede. Jednom je u toku ljeta delegacija iz Iraka došla da posjeti Hazreti Omera radijallahu anhu. Ahnaf bin Kejs je bio tu. Hazreti Omer se brinuo u vezi neke kamile koja je pripadala u blagajnoj za zekat i rekao je: Asnaf, dođi, pomozi mi ovaj kamila koja će služiti siročad ili udovice. Tarik prenosi od Hazreti Omera bin Hataba da je neki Jevrej došao kod Omera radijallahu anhu, rekao je: o vođo vjernika, ima jedan ajet u vašoj knjizi koji učite
i da je taj ajet bio objavljen nama, mi bi taj ajet kao taj dan na koji je objavljen taj ajet smatrali kao dan slave. Hazreti Omer radijallahu anhu je upitao koji je to ajet, a prijevod ajeta je: ovaj dan ja sam usavršio vašu religiju i završio sam moje blagoslove na vas i izabrao sam za vas islam kao vašu vjeru. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je rekao: sjećam se tog dana i mjesta gdje kad je ovaj ajet bio objavljen Hazreti Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, bio je to petak i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao na Arafatu. Hazreti Mus'ud radijallahu anhu kaže: Jevrej je jednom rekao Hazreti Omeru radijallahu anhu da ima taj ajet u Kur'anu, da ako je to bilo objavljeno njima, to bi bila jedna slava. I Hazreti Mus'ud ponavlja isti ovaj ajet. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao tom Jevreju: od taj dan je dupla radost ili slava za nas. Taj dan je bio dan Arafata i također je bio petak. Neke cijenjene osobe su pisale u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu. Ešec prenosi: čuo sam imama Šabija da kaže da kada imamo razliku mišljenja između ljudi, onda izaberite to šta je Hazreti Omer radijallahu anhu njegovo mišljenje, jer on nikada nije ništa uradio bez savjetova. Imam Šabi kaže: čuo sam Kabisa bin Džabir da trebamo dok sam bio uz Omera radijallahu anhu nisam vidio osobu koja je više čitala Kur'an ili osobu koja je bolje razumijevala vjeru ili davala bolja predavanja. Hazreti Hasan Basri kaže: kad želite da vaše skupovi postanu osvjetljeni, onda se sjećajte na Omera radijallahu anhu i njegov život. Mudžahid prenosi: mi bi govorili jedan drugom da u vrijeme Hazreti Omera radijallahu anhu zasigurno šejtani su bili u oklopima ili lancima, a kada je ubijen, onda su počeli da se šire svijetom. Zapisano je da je Hazreti Omer radijallahu anhu volio poeziju. Iako on nije pisao poeziju, on je volio da sluša poeziju. Hazreti Abdullah bin Abbas prenosi, kaže da sam jednom krenuo sa Hazreti Omerom i on kaže da je tad Hazreti Omer recitovao sljedeće stihove. Prijevod u smislu kunem se Allahovom kućom, to jeste Kabom, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne može biti ubijen, i u smislu dragocjeniji, mi ćemo uvijek se boriti uz njega i on je dragocjeniji od naše djece, naših supruga i imovine. Nijedna kamila nije nosila bolju ili osobu koja je bila pobožnija i osoba koja ispunjava svoja obećanja osim Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Dr. Ali Muhammed Sahabi, koji je historičar, je napisao knjigu Umar bin al-Hatab, njegov život. Tu piše da je Hazreti Omer radijallahu anhu volio poeziju. On kaže od Hulefaj Rašidin, neki pišu da nikada nije neku odluku donio da nije i neki stih poezije uz to rekao. Zapisano je da jednom Hazreti Omer obukao neku novu odjeću i otišao je napolje. Ljudi su ga gledali. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao sljedeće stihove. Rekao je: bogatstva mnoga nisu njihove careve sačuvali od smrti. Ljudi od ada su željeli da žive zauvijek. Gdje su ti? Ali Muhammed Salabi dalje piše: Hazreti Omer radijallahu anhu je jedino volio tu poeziju koja je isticala ljepotu islama i stihovi koji nisu išli protiv islama i islamskog učenja.
Zato Omer je govorio muslimanima da zapamte te dobre poeziju, jer u njima su se kao nalazili dragulj i mudrost i jednostavno uputu ljudima da postanu vrlo cijenjenog karaktera. Također je rekao da poezija je put da se otključa srce. U stvari ključ da otključa se srce i da širi pozitivnost i neke pozitivne emocije u osobi. I rekao je da osoba kad ima slobodno vrijeme treba da napiše neku poeziju koja će pozitivno da utječe na ljude. Pa čak će i da utječe na vrlo negativne ljude. Također je volio da uči poeziju od starinskih pjesnika, to jest iz džahilijeta, jer ta poezija je također imala veliku konekciju da shvati knjigu Allahovu. Rekao bi, kao naučite na pamet divan i sačuvat ćete sebe da odete na stranpoticu. Ljudi su ga pitali šta je naš divan, a Hazreti Omer je rekao poezija iz vremena džahilijeta. Oni sadrže komentare i značenje vaše knjige. I ovo je potvrdio Abdullah bin Abbas, učenik Omera radijallahu anhu, komentator Kur'ana. Gdje on kaže, ako čitaš Kur'an i ne možeš da ga shvatiš, onda traži značenje njegovo u arapskoj poeziji. Jer poezija je divan Arapa. Poznati biografičar dok je govorio o poeziji koju je Hazreti Omer volio, Allama Šibli Numani kaže u knjizi Al-Faruk, iako Hazreti Omer radijallahu anhu nije poznat po tome da je volio poeziju, i vrlo istina je da bi on slabo ikad pisao svoju poeziju. Kako god, on je volio puno poeziju, da ovaj aspekt ne možemo da izostavimo iz njegove biografije. On je memorisao mnogu poeziju od arapskih pjesnika i imao je svoje mišljenje u vezi toga. Mnogi učenjaci literature kažu da niko nije recitovao poeziju kao on. U El Bayan Tabin knjizi kaže da je Hazreti Omer u svom tom vremenu, u njegovom vremenu, imao najbolje razumijevanje poezije. Hazreti Omerova ljubav prema poeziji je bila takva, ako bi čuo neki stih koji bi mu se svidjeo, on bi to ponavljao i memorisao. Ali zato što je bio vrlo zauzet kao halifa, on nije imao dovoljno vremena slobodnog da bi kompozirao neku poeziju, ali je toliko znao na pamet i kada bi god on donio neku odluku, toliko je znao tih stihova, on bi uvijek rekao neki stih iz poezije. Njegova poezija je bila ta koju je on volio, jeste nešto što je bilo uz islam, što je donosilo objašnjenje o islamu ili neki moralnu lekciju, i nekim komandantima bi govorio da svojoj armiji da zapamte taj stih. Stih bi bio naravno u vezi poboljšanja njihovog morala ili karaktera. Stih koji je poslao u sve provincije je: učite svoju djecu da jašu, da plivaju i dobar rječnik i dobru poeziju.
To jeste da u njih usade želju za učenjem i sticanjem znanja. A također moramo spomenuti da je Hazreti Omer istrijebio mnoge tradicije koje su bile loše što se tiče poezije. Tada je bilo tradicija da neke cijenjene žene se spominju u tim poezijama i otvoreno bi se izjavljivala ljubav u vezi njih. Hazreti Omer je zabranio ovo i također je bila propisana velika kazna za to. Također ismijavanje kroz poeziju je bilo zabranjeno i neki poznati pjesnik koji je to radio bio je također kažnjen za to. Alama Šibli Numani dalje piše: Mutamam bin Numera je bio najpoznatiji pjesnik u to vrijeme. Njegov brat je bio ubijen od Hazreti Halida, ali ne namjerno. Ovo ga je vrlo potreslo i često bi plakao i recitovao bi neku tužnu poeziju u vezi toga. Kad je otišao da posjeti Hazreti Omera radijallahu anhu, pitao je da li može da izrecituje neku pjesmu i Hazreti Omer radijallahu anhu mu je dozvolio, ali mu je posle rekao da ja mogu i ja bi također u vezi kao napisao stihove u vezi mog brata. Ovaj pjesnik je rekao o vođo vjernika da je moj brat ubijen na način na koji je tvoj brat bio, ja nikada ne bi žalio u vezi njega. Hazreti Omer radijallahu anhu je uvijek rekao kao što je Mutaman uradio, niko mi nikada nije jednostavno izjavio saučešće u vezi mog brata na način da ga kao raspoloži. Obećani Mesija alejhi selam u vezi atributa i dobrog karaktera u vezi Omera radijallahu anhu kaže: neka predskazanja su taka koja se manifestuju samo jednom ili su ispunjena u nekom drugoj osobi. I tako je bilo kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će dobiti ključeve od Kosrosa, cara. Ali znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo prije nego što je ovo predskazanje ispunjeno, niti je vidio taj blago Kosrosa, ni Cezara, kako god. Ovo je bilo određeno od Allaha i ti ključevi su bili dati Hazreti Omeru radijallahu anhu. Svrha Hazreti Omera radijallahu anhu je bila ta duhovna manifestacija poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove misije. Zato na duhovnom smislu ruka Omera radijallahu anhu je bila ruka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija dalje govori: vrlo je važno da vjerujemo da Sadiki Ekber, Omer radijallahu anhu i Osman radijallahu anhu i Hazreti Ali radijallahu anhu, oni su svi bili čuvari vjere. Za islam Ebu Bekr je bio drugo dolazak Hazreti Adama. Slično da Hazreti Omer i Osman nisu bili ti čuvari islama, mi ne bi mogli smatrati Kur'an ni jednu riječ da je to od Allaha. Obećan Mesija kaže: Allah mi je podario veliko znanje u vezi hilafeta i kao svakom učenjaku Allah je meni podario veliko znanje u vezi toga i da je Hazreti Ebu Bekr, Omer, Osman radijallahu anhu bili iskreni vjernici koje je Allah dželešanuhu izabrao i dao im velike nagrade i blagoslove. I mnogi su svjedočili o njihovim velikim karakterima. Oni su napuštali svoje mjesta, išli su u sve borbe na Allahovom putu, nije ih bilo briga u vezi velikih vrućina ni velikih hladnoće. Oni su sve dali na tome putu prema svome gospodaru. Oni su rekli svemu s Bogom što se tiče ovo svjetskih stvari, ali to je bilo lahko njima jer su išli prema svome gospodaru. Ovo nam sve pokazuje koliki stepen
su oni imali i kvalitete i blagoslove od uzvišenog Allaha, onda mi svi moramo da crpimo iz ovih njihovih karakteristika. Mi ne možemo samo da se osvrćemo na neke hadise. U mnogim hadisima postoje vrlo loše stvari koje su kao otrov i što može također, kao kada vidimo svjetlice sa neba pa mislimo da će uskoro kiša, a onda kiše ne bude, tako i ovi neki hadisi mogu da nas odvedu na stranputicu. Onda moramo da se bojimo Allaha i da ne pratimo takve hadise. Obećani Mesija dalje kaže: tako mi Boga, Allah Đelešanuhu je podario da Hazreti Ebu Bekr, Omer, Osman budu kao vrata Islama. Oni su bili na svakom frontu uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda kogod govori da oni nemaju čast i da Allah nije njima podario blagoslove i da ljudi koji govore loše protiv njih, ja se bojim da takvi ljudi će da završe na groznom mjestu. Ti ljudi, njihova srca postaju tako čvrsta i oni izazivaju Allahovu srdžbu na njih. I ovo je jednostavno način koji prekida vezu sa Allahom, jer ako ovi ljudi imaju takvo mišljenje u vezi ovih časnih ljudi odabranih od Allaha Đelešanuhu, kogod ima išta protiv njih, svi blagoslovi su njima zatvoreni, a ljudi koji ih poštuju, Allah obasipa blagoslove na njih. Ovi halife, ispravne halife Islama, oni su prošli također kroz mnoge poteškoće kao poslanici. Ovo nam pokazuje da su oni bili nastavak poslanstva i da na sudnjem danu Allah Đelešanuhu će da im da veliki stepen. I ovo je situacija za sve ljude koji su vjernici, a drugi ljudi ih nazivaju nevjernicima i prolaze kroz velike poteškoće i sve. Na sudnjem danu Allah će da se ophodi i prema njima kao prema poslanicima. I Allah im daje nagradu kao što će dati poslanicima. Ovi ljudi postižu taj stepen zbog toga što su uvijek pobožni Allahu. I dok je obećani Mesija dok je govorio u vezi vjerovanja šija muslimana, oni muslimani, šija muslimani koji vjeruju da je Hazreti Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu uzeli pravo od Ali Murtaza i Fatime radijallahu anha i da su oni bili kao loši prema njima, ti ljudi nemaju ispravno vjerovanje, oni su otišli daleko od pravednosti. Zaista ovi ljudi su napustili svoje zavičaje radi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prolazili su kroz toliko poteškoća radi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali su oni uvijek ostali istrajni vjernici. Poslije su postali halife, ali nikada nisu napunili svoje domove bogatstvom, niti su to davali svojoj djeci. Oni su sve davali na Allahovom putu, niti su dozvolili da njihovi sinovi postanu njihovi nasljednici hilafeta. Oni su uvijek bili okrenuti prema vjeri. Da li iko može da smatra da ovakvi ljudi mogu da urade bilo šta nekim drugim ljudima? Nasuprotno, Allah Đelešanuhu je hvalio ovakve ljude, njih dvojicu. Realnost je da je Allah očistio njihovo srce i dušu i učinio ih primjerom za buduće nacije. Ne možemo naći ni najmanju misao
njih odvela od vjere ili da su bili nepravedni prema drugima. Tako mi Boga, oni su bili ispravni ljudi i da im je bilo dato ogromno bogatstvo, ne bi ni pljunuli na to, a ne kamoli uzeli to. Oni bi uvijek izabrali vjeru. Ako bi dobili neko blago koje je bilo im dozvoljeno, uvijek bi to dijelili siromašnima. A kako onda da povjerujemo da bi oni uradili neku nepravdu poslanikovoj kćerki Hazreti Fatimi radijallahu anha. Oni su bili ispravni vjernici, časni ljudi i Allah je podario milost na njih. Obećani Mesija dalje kaže: istina je da je Ebu Bekr, Omer radijallahu anhu bili časni ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pobožnost je bila njihov život, ispravnost, pravda prema drugima. Ovo svjetski život je nikada nije bio njihov cilj. Oni su uvijek bili naklonjeni obožavanju Allahu dželešanuhu. Nikada, obećan Mesija kaže, nisam vidio bolji primjerak pobožnih ljudi osim njih dvojice. Oni su bili duhovni sinovi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su bili potpuno predani ljubavi prema njemu. Prošli su kroz svaku teškoću radi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svako ismijavanje su prošli radi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U borbi su stajali kao velike stijene uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su imali bezbrojne službe islamu. Ovo je sve bilo blagoslov Allaha dželešanuhu koji daje da ljudi postaju vjernici, oni koji razviju tu vezu s njim. I Allah nikada neće dozvoliti da ovakve osobe budu u propasti. Znači Allah dželešanuhu će uvijek da Allah je najveći i Allah će uvijek da zadrži njihov visoki stepen i status. Oba dvojica su bili ukopani u takav blagoslovljeni mezar da je i Hazreti Musa a.s. i Isa bili živi. To bi bila njihova želja da budu tu ukopani. I onda kako da mi imamo drugačije mišljenje? Ovo je milost koju je Allah dželešanuhu podario njegovim najispravnijim vjernicima. Ovo su ljudi koji na njihovom kraju Allah dželešanuhu je zamotao ih svojom milošću. Obećan Mesija kaže: šta god je postalo od islama posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bilo radi ove trojice ashaba. Šta god je Hazreti Omer radijallahu anhu postigao, što je bio ogromno postignuće, ne možemo da kažemo da je to kao iznad onoga što je Ebu Bekr radijallahu anhu postigao, zato što je Hazreti Ebu Bekr pružio taj put prema uspjehu. I poteškoće koje je Hazreti Ebu Bekr morao da prođe u svom vremenu, Hazreti Omer radijallahu anhu nije prošao kroz takve poteškoće. I znači Ebu Bekr je pročistio put, a poslije Hazreti Omer radijallahu anhu nastavio prema uspjehu na tom istom putu. Hazreti Molvi Karim Saheb piše u vezi obećanog Mesija a.s. i njegove ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i prema njegovim dvojicom ashaba, Hazreti Ebu Bekrom i Omerom radijallahu anhu. Jednom je osoba koja je mnogo volila obećanog Mesiju a.s. rekla, pitao ga je zašto mi ne možemo reći da ti imaš veći stepen od ove dvojice ashaba, Omera radijallahu anhu i Ebu Bekra radijallahu anhu.
I kao zašto mi ne možemo reći da si ti najbliži poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tako mi Boga kad je ovo obećani Mesija čuo, njegovo se lice promijenilo i postao je vrlo uznemiren. I on kaže kunem se Allahom da je ovo povećalo moju ljubav i vjeru prema obećanom Mesiju alejhi salam. Obećani Mesija je tad pričao 6 sati bez prestanka. Provjerio sam vrijeme kad je počeo da govori i kad je završio. I trajalo je tačno 6 sati, ni minute manje. Zamislite da govorite na istu temu i toliko vremena. Prvo je govorio o karakteristikama časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je govorio u vezi kako je on iskreni, skrušeni sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je govorio o odličnom karakteru i karakteristikama Ebu Bekra radijallahu anhu i Omera radijallahu anhu. Onda je rekao njihova superiornost jednostavno do sudnjeg dana u nekim aspektima niko ne može to postignuti zato što je to njima Allah dželešanu podario. Kada će Muhammed drugi Muhammed da bude rođen u ovom svijetu i da neko bude u službi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem kao što su ovi ljudi bili. Hazreti Halifatul Mesih peti kaže da govor o životu Omera radijallahu anhu završava se ovdje, to jeste kao tema na hudbama. Ako Bog da, u sljedećim hudbama, ako mi Allah dželešanu dozvoli, počet ću da govorim o Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.